U Sonti na doma Kapatina je organizovano tradicionalno takmičenje u kuvanju pilećeg paprikaša. Svoje kulinarske umeće u kuvanju pilećeg mesa u Kotlićima pokazalo je 25 takmičarskih ekipa, a najbolji kuvar je poneo laskavu titulu Prvo pile Sonte. Bio sam prošle godine treće mesto, ove godine je da budemo prvo, nema ništa sve realno, tako da kuva se običan paprikaš i To je to, tajna dobro je paprika je u paprici i u nrvima kako se loži vatra i to je to, nema ništa drugo. Za tri prvoplasirana takmičara organizatori su obezbedili pehare i medalje, a nagradu iznenađenja je dobio kuvar koji tek treba da se nauči kako se sprema ovaj specialitet. U Prigrivici je također isti dan pred velikim brojem turista iz zemlje i inostranstva organizovan tradicionalan treći poredu cubog partiji. Takmičenje za najbolje kuvara paprikaša od cvinskih nokica, ušiju i repova. Kuvanje cuboka organizovano je u centru sela gde je učestvovalo 30 ekipa.